Aktuelni procesi u godinama koje dolaze mogu se nazvati uvodom u Treći svjetski rat ili čak njegovom epizodom. Ako se ne zaustavi vojna psihoza Brisela, izjavio je mađarski premijer Viktor Orban. Možda će se sadašnji procesi za 10 godina nazvati uvodom u Treći svjetski rat. Ne može se isključiti da ako stvari krenu loše i ne možemo da kontrolišemo ratnu psihozu koja se razvila u Briselu, onda će istorija ovih godina biti epizoda prvih godina Velikog svjetskog rata, rekao je Orban u intervju za YouTube kanal Patriota. Orban je ranije izjavio da izjave zapadnih političara i medija ukazuju na to da se Evropa sprema da započne rat sa Rusijom. Prema njegovim rečima, radne grupe NATO-a u Briselu pokušavaju da utvrde kako alijansa može da učestvuje u sukobu u Ukrajini. Istovremeno, Budimpešta razmatra kako Mađarska kao članica NATO-a može da izbegne učešće u akcijama alijanse van svoje teritorije, naglasio je on. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.